Nikola je obišao cijeli svijet, a danas živi u samo 2 kvadrata slamnato-drvene kuće. Osvajao je medalje s Anom Sršen, Gordanom Kožuljem, trenirao Etiopljane, Kenijce, imao je sve, no njegovo srce bilo je prazno i tražilo je duševni mir. Pronašao ga je u Kokočaku, nedaleko od Orahovice. Jednostavno moje srce to trebalo i ja sam odlučio prestati sa svime i vratiti se u prirodu. Sad dokle će to trajati, nemam pojma, ali sad dok traje mi je odlično. Tvornicu u Turskoj poklonio je partneru za rođendan. Draža mu je ipak samoća, uz meditaciju ili trčanje, a društvo mu pravi mala mačka. Kuća u kojoj živi nema struje, a sebe i rublje pere u obližnjem potoku, koji je za njega izvor života. U Africi, da bi otišao po vodu, ti hodeš 10 km da bi pio vodu. Ti odi uzmiš čašu i napiš se vode. I to je ono što ljudi uopće ne mogu... Ljudi ne cijene svoj život. Slavonski Robinson Crusoe planira jednoga dana napraviti botanički vrt, a do tada uživa u miru i skladu kojemu nitko ne može uzeti, neopterećen stresom i užurbanom ljudskom svakodnevicom.